57. Odjava časopisa. Poštovani čitaoci, iz rubrike u rubriku, od priloga do priloga, stigli smo do kraja vašeg i našeg časopisa Zvučna revija broj 420 za januar 2017. godine. Ponovo smo sa vama za mjesec dana. Do narednog broja srdačno vas pozdravljaju članovi redakcije, spikerka Ljiljana Bojović i tehnički realizator Čedo Lazić.